Naseljeno mesto Šid nalazi se na krajnjem severozapadu Srbije, na tromeđi sa Republikom Hrvatskom i Bosnom i Hercegovinom. Opština obuhvata 19 naseljenih mesta i predstavlja drugu po veličini opštinu na teritoriji Srema. Šid se u pisanim dokumentima po prvi put spominje 1702. godine, a brojni zapisi kao i pronađeni predmeti govore o bogatoj prošlosti idiličnog naselja na obroncima Fruške gore, gde se prepliću istorije, umetnost i prirodne lepote. Šid je po mnogo čemu specifičan i zbog toga iz godine u godinu privlači sve veći broj turista. U turističkoj organizaciji opštine Šid tokom 2017. godine zvanično je zabeleženo 3254 dolaska turista sa ostvarenih 10459 noćenja. Tokom cele godine ponuda za goste koji žele bolje da upoznaju lepote ove sredine je raznovrsna i bogata. Turistička organizacija opštine Šid kao i prethodnih godina, naravno uz veliku pomoć i podršku opštine Šid, nastoji da nekako ispuni svoju misiju, a to je da na najbolji način, a u skladu sa svojim mogućnostima, promoviše prirodno i kulturno-istorijsko bogatstvo naše opštine, koje je izuzetno. Neki su već turistički afirmisani, a neki su nažalost ostali samo još turistički potencijali. Ono što bi istaklo našu opštinu, prvo, na prvo mesto je da želimo da upoznamo naše lokalno stanovništvo sa onim što imamo, a onda i potencijalne druge turiste. Prvo je tu galerija Sava Šumanović, potom nezaobilazna spomen kuća Save Šumanovića, Muzej naivne umetnosti Ilijanum. Ako krenemo ovde u centru Šida, tu je crkvena riznica otvorena 2016. godine. To je jedan muzej koji je muzej u malom, zatim crkva Svetog oca Nikole, Ruski dvor, spomen obeležje Sremski front u Adaševcima. Evo, 2017. godine novina stalna postavka Filipa Višnjića, grob Filipa Višnjića u Višnjićevu, potom tu su naši manastiri nezaobilazni, Privina glava, Đipša, Sveta Petka, jezera, Bruje, Moharač, Socko jezero, izletište Lipovača, zatim vinarije. Uglavnom je to ono što je neka glavna turistička ponuda opštine. E sad, ukusi su različiti, pa neko se odabere možda više za neke prirodne vrednosti, a neko za ovaj kulturni turizam, kulturno-istorijske vrednosti, i to je onako možda afirmisanije i nešto što ljudi više traže u našoj opštini, znači galerije, muzeji, manastiri. Za koju oblast turističke ponude posetioci Šida izražavaju najveće interesovanje? Pre svega, ovo je deo godine, znači zima, kada je nekako broj dolazaka smanjen, ali zahvaljujući brojnim manifestacijama, pogotovo u januaru i februaru, broj dolazaka ne zaostaje zahvaljujući manifestacijama. Trenutno nam predstoje dobro posećene manifestacije Sremski svinjokolj i Kobasicijada, u februaru i Sremska vinijada. U našu opštinu dolaze različite grupe posetilaca, ali ono što smo mi zapazili jeste to ljudi koji imaju možda negde višak slobodnog vremena, trenutno su to onako grupe penzionera, ima tu brojnih individualnih poseta, a i u skorije vreme i đačke ekskurzije. Manifestacije su izuzetno posećene i čine jednu od također osnovne turističke ponude naše opštine. Eto, u nadi nekoj da će to još bolje da se razvija, a to je ono što nam daje vetar u leđa, znači veći broj posetilaca nam ukazuje na to da treba i dalje da radimo na tome. U nastojanju da se turistički potencijal opštine Šid predstavi kako domaćim, tako i gostima iz okruženja, turistička organizacija Šid prisutna je na svim većim manifestacijama i sajmovima. Nakon manifestacija koje predstoje, a to su Sremski svinjokolj i Kobasicijada u Šidu i Vinijada u Berkasovu, opština Šid će se predstaviti na 40. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, koji će se održati od 22. do 25. februara.